svjetskih univerziteta, na kojoj je Univerzitet Crne Gore rangiran na 2135. mjestu, što predstavlja najbolje ostvarenu poziciju do sada. U odnosu na januarsko izdanje Webometricsa, Univerzitet Crne Gore je popravio poziciju za 275 mjesta, a u odnosu na prethodno julsko iz 2018. godine za 1212 mjesta. Rangiranje je obuhvatilo 28.000 univerziteta u svijetu, 1.000 više u odnosu na prethodno iz januara.